Zahvaljujemo se gospodinu Milenku Đakoviću na besjedi i gradu Prijedoru na domaćinstvu. Domaćin narednih 43. susreta Kozaračana u Beogradu je opština Kozarska Dubica. Molimo zamjenika načelnika opštine gospodina Mileta Zvojutra da nam se obrati. Izvolite. Dragi prijatelji, pozdravljam vas svima opštine Kozarska Dubica. Zadovoljstvo je biti večeras sa vama, a čast je preuzeti obavezu organizacije sljedećeg skupa. Ono što mene impresionira večeras, jer sam očekivao vidjeti samo sjede glave, vidim ovdje i mladih ljudi i to govori o tome da će ova druženja se nastavi, da vi nećete zaboraviti iz kojih krajeva ste potekli, da nećete biti samo gosti u našim krajima, mi kod vas, nadam se da ćete kad dođete u Dubicu iz ove opštine biti domaćini kao što su to vaši preci bili, a mi ćemo se među vama osjećati ko na svom. Želim vam dobru zabavu i ugodno druženje večeras. U tradiciji